Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija je naša partnerska, praktično partnerska ustanova u kojoj se školuje naš kadar i poseban benefit otvaranja ove dve vaspitne grupe u prostoru baš akademije jeste to što ćemo imati stručnu podršku profesorskog kadra na jačanju kompetencija već postojećih kod vaspitača i medicinskih sestara vaspitača i što ćemo u okviru zajednice učenja zajedno raditi na razvijenju refleksivne i kvalitetne prakse moguće. Na listi je bilo oko 200 dece, kao što znate, prijemamo 50 dece u ove dve vaspitne grupe, mi smo smanjili listu čekanja za 50, odnosno tačnije 47 dece, uzraste od 2 do 4 godine, uglavnom su primljena deca koja su imala prioritet i gde su oba roditelja zapuštena. Otvaranjem privatnog vrtića ta lista čekanja je smanjena za još oko 100 dece, tako da praktično u velikoj meri mi smo listu čekanja smanjili. Mi smo na listi čekanja upravo imali i decu, ja sam i mlađeg uzrasta, sada su ta deca nešto starija, tako da se radi o mešovitim grupama, praktično stariji su za 6 meseci, za pola godine i prva grupa je jaslena mlađa, reći broj dece mlađeg uzrasta, druga grupa obuhvata decu mlađeg i srednjeg uzrasta već.